سبيل الدموع سبيل مريح، تنهد يا صاحي كي تستريح. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله. أصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال جل شأنه في كتابه الكريم بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار، ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripada uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahov dželle ve ala mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugove ashabi i na sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo i sestre, cijeni vjernici i vjernice, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala gospodaru svih svjetova koji nas je odabrao da mu robujemo, i neka mu neizmjerna hvala koji nas je počastio ovim halkama, tražajući na njima Allahovo te barake wa ta'ala zadovoljstvo, njegovu milost, njegovu ljubav i na posljedku oprost od grijeha. Večeras, kao što smo to i sinoć najavili, da ćemo govoriti o roditeljskim suzama nakon našeg stupanja u brak. Odabrao sam ovu temu iz više razloga. Jedan od tih razloga jeste da u posljednje vrijeme imam jako puno poziva gdje jednostavno roditelji imaju problema sa svojim sinovima, sa svojom djecom kada stupe u brak, održavanje rodbinskih veza i sama komunikacija na relaciji između njihovog sina i samih njih. Svjedoci smo da ne postoji razlog kako bismo se udalili od svojih roditelja i izazvali suze kod njih. Čak poslanik sallallahu alejhi ve selleme nas je podučio i dao nam do znanja svojom praksom i praksom sljedbenika njegovih ashaba ridvanullahi ta'ala anhum ejma'in, u njegovom vremenu kada su ljudi prilazili poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, kada su se odvajali od svojih roditelja, pa su neki ostali na stranu kufra i nevjerstva, a njihova djeca su prišla poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i izabrali življenje u jednoći tevhidu gospodara svih svjetova. I tada logično je da su djeca, zbog toga što su im to roditelji, kada su prišli poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, upitali da li u potpunosti trebaju prekinuti svaku vezu sa svojim roditeljima. Da li je to otac ili majka? Poslanik sallallahu alejhi ve selleme, iako je znao i lično doživio na svojoj koži, na svojim osjećanjima, da su ti ljudi veliki protivnici Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme, općenito njegovog sunneta i Allahove tebareke ve taala vjere, čak u toj situaciji poslanik sallallahu alejhi ve selleme nije svojim sledbenicima rekao napustite u potpunosti svoje roditelje i nemoj da im prilazite i dobročinstvo da im činite. Već je naprotiv, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je naredio svojim sledbenicima da odlaze svojim roditeljima, da im budu poslušni i pokorni, da im čine dobročinstvo, da se ne udaljavaju od njih, bez obzira šta oni radili prema njima, i da ne smiju odbiti poslušnost svojim roditeljima osim u momentu kada njihovi roditelji budu tražili od njih nešto što je suprotno Allahovoj tebareke ve taala vjeri. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq." Nema poslušnosti stvorenjima u griješenju i nepokornosti stvoritelju.
Vidimo da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme daje nam do znanja da samo jedan jedini moment kad čovjek može odbiti poslušnost svojih roditelja jeste moment kada ga oni odvraćaju od Allaha. U svakoj drugoj prilici, koliko god da se nama čini da su nam roditelji učinili nažal, da su nam učinili nepravdu, da su, nemamo razloga da se odvojimo od njih, jer su oni naši roditelji. Od njihovog zadovoljstva ovisi nam zadovoljstvo gospodara nebesa i zemlje. Njihova suza, kako kaže Abdullah ibn Umar, a bileže imam al-Buhari u svom dijelu Edebul Mufrad, da roditeljske suze, koje su izazvane od njihove djece, je znak nepokornosti i neposlušnosti prema roditeljima. I to je znak velikog grijeha, kaže Abdullah ibn Umar. Vidimo da ovdje, kada čovjek izazove suzu kod svojih roditelja, to je znak da im nije poslušan. I to je znak da je počinio veliki i ogromni grijeh. Grijeh koji može puno da ga košta. Mnogo da ga košta. Međutim, ono što je fenomen jeste da djeca, dok su djeca, pokušavaju izgraditi sebe ličnost, izgraditi sebe, u sebi ličnost s kojom će njegovi roditelji biti zadovoljni, gdje će biti zadovoljan uzvišeni gospodar nebesa i zemlje. Međutim, često dolazi do rušenja rodbinskih veza, a pogotovo na relaciji između sina i svojih i roditelja onog momenta kada čovjek uđe u brak. I to je fenomen. I onda to laufa po nekoliko mjeseci, godina, dvije, tri, i onda krivi su džini, kriv je sihar, treba se raditi rukija, obavezno rukija itd. Itekako se treba raditi rukija. Ali koja rukija? Taj čovjek kojeg uspije nagovoriti bilo ko iz njegove blizine da se udali od svojih roditelja, zaista treba sebi raditi rukiju, a najbolja rukija jeste iščitavanje Allahove tebareke ve taala knjige. Da vidi šta to gospodar njemu poručuje i kako mu poručuje da se ponaša prema svojim roditeljima. Kako da se ophodi prema njima i da li u bilo kojem momentu smije se udaliti od njih. Pa je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje u suri Al-Isra kroz samo kroz dva ajeta opisao kako i na koji način, bez obzira bio oženjen ili neoženjen, živio sa svojim roditeljima ili ne živio sa svojim roditeljima, kako i na koji način se treba ophoditi prema onima koji su ga podigli. I oni koji su sav svoj kapacitet, teret, trud, život dali u podizanju svoga djeteta. I onda u jednom momentu dožive da se to dijete zbog ovih ili onih razloga okrene od njih. Svakako, tu postoje dva fenomena. Jedan, da čovjek nije dovoljno podučio svoje dijete kako i na koji način da ga podigne u Allahovoj tebareke ve taala vjeri i da mu pokaže svoje mjesto koje mu pripada kod gospodara svih svjetova. I drugi, bez obzira na trud kojeg roditelji ulože, i možemo vidjeti iz jako čestitih, dobrih porodica koje obožavaju uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, djeca su im neposlušna. Djeca se odaju u haramu, okrenu leđa, izazivaju ogromne i velike probleme svojim roditeljima. Nisu svjesni šta u datom momentu čine, ne samo sebi, nego kompletno i svojoj porodici. Ali počinioc tog djela ima najviše penalitetu od gospodara nebesa i zemlje. Pa uzvišenje Azza wa Jalla u suri Al-Isra kaže: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّهِ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. A tvoj gospodar naređuje da obožavate Allaha. Allah se obraća poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i njegovim sledbenicima da obožavaju Allaha subhane. I nakon tog obožavanja Allah spominje
I samo nakon obožavanja, ovo je jedino djelo koje spominje gospodar nebesa i zemlje, a to je dobročinstvo prema roditeljima. Dobročinstvo prema roditeljima. Znači, a tvoj gospodar naređuje da obožavate Allaha i nikog drugog mimo Allaha subhane i da činite dobročinstvo roditeljima. Vidimo da odmah nakon obožavanja uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, vidimo dolazi dobročinstvo prema roditeljima. Imma jebluganne indeke kibere. A ako jedno od njih ili njih dvoje ko tebe dožive starost, fala tekul lahuma uf, nemoj im reći ni uf. Ako doživimo jednog od naših roditelja da bude uz nas, ili oba, da živimo uz njih, ne smijemo im, kako je uzvišeni gospodar nebesa i zemlje rekao, imma jebluganna indake al-kibara ahaduhuma au kilahuma, fala tekul lahuma uf. Nemoj im reći ni uf. Wala tenharhuma wa kul lahuma qawlan karima. I nemoj podvikivati na njih, nego im se obraćaj na najbolji i najljepši mogući način. Vidimo samo kroz ovaj kuranski ajet. Vidimo da ovdje, kako i rekao smo, nakon obožavanja uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala, dolazi dobročinstvo prema roditeljima. Što ukazuje da čim dolazi nakon obožavanja, onda se radi o velikom i značajnom dijelu koje je vrijedno kod gospodara nebesa i zemlje i koje donosi ogromne i velike nagrade. I vidimo da gospodar nebesa i zemlje, bez obzira kakva god da je situacija, ne smijemo im se obratiti ni sa riječima uf, nego da jednostavno budemo ponizni, kako to uzvišeni gospodar nebesa i zemlje kaže, i prema njima se ophodite, budite prema njima pažljivi i ponizni, kaže gospodar nebesa i zemlje, i čak nas podučava kako i na koji način da se molimo za njih. Nakon tog lijepog i nježnog ophođenja prema njima, gdje uzvišenje Azza wa Jalla kaže وَقُرْ رَبِّ رْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. I ovo treba da bude dova za naše roditelje. Da govorimo gospodaru, smiluj im se i budi im milostiv kao što su oni bili milostivi prema meni kada sam bio mali i kada su me podizali. Ovdje se ukazuje milost koju djeca imaju prema svojim roditeljima. Upućuju dovu za njih. Imaju ogromnu i veliku nagradu kod gospodara nebesa i zemlje. A to može postići samo onaj koji je ponizan i blag prema svojim roditeljima i koji se ophodi na ovakav način kako je došlo u govoru gospodara svih svjetova. U hadisu i govoru Rasulullah s.a.v. koji bilježi imame Tirmizi, gdje poslanik s.a.v. kaže Zadovoljstvo gospodara je sa zadovoljstvom roditelja, a srdžba gospodara je sa srdžbom roditelja. Decidno iz ovog i precizno iz ovog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem vidimo, kad god izazovemo srdžbu svojim ponašanjem prema svojim roditeljima, izazvana je srdžba gospodara nebesa i zemlje, jer su oni u direktnoj povezi, bilo da se radi kada je u pitanju srdžba ili Allahova tebareke ve taala milost i Allahovo zadovoljstvo. Znači, ukoliko rasrdimo roditelje, rasrdili smo gospodara. Ako zadovolimo svoje roditelje, onda smo zadovoljili gospodara nebesa i zemlje. Onda je Allahovo zadovoljstvo prisutno. U suprotnom, tu je srdžba gospodara svih svjetova. A čovjek kod koga je prisutna srdžba, o tome smo puno puta govorili, čak smo imali jedno cjelovito predavanje o srdžbi gospodara nebesa i zemlje, vidjeli smo koliko i dokle može čovjek uspjeti onaj koji pribjegne u srdžbu gospodara, a pobjegne od njegove milosti, njegovog zadovoljstva. Kako nam dolazi od Ebu Bekra, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme jedne prilike upitao ashabe: hoćete li da vas obavijestim o najvećem grijehu među velikim grijesima? Ili o najvećim grijesima među velikim grijesima? I onda su ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ecma'in rekli: hoćemo Allahov poslanicu. I tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: činiti širk Allahu. Činiti širk Allahu na prvo mjesto,
A nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme je spomenuo neposlušnost roditeljima. Jedan od najvećih grijeha i grijeh koji uništava čovjeka i na dunjalu koji je na ahiretu, nakon širka, jeste neposlušnost prema svojim roditeljima. Kada čovjek izaziva ili izazove suze i plač kod njegovih ili kod svojih roditelja. Jedne prilike, jedan od ashaba Ridvanullahi ta'ala mežma'in je upitao poslanika sallallahu alaihi wa sallame: Allahu poslaniče, ko je najpreči da mu činimo dobro? Ko je najpreči da mu činimo dobro? Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallame rekao: tvoja majka. A nakon toga tvoja majka. A nakon toga tvoja majka. A nakon toga onaj koji ti je najbliži. A nakon toga onaj koji ti je najbliži. Tako je došlo u hadisu kojeg bilježi Imam Muslim. U riječima poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Ne postoji osoba kojoj se možemo u životu posvetiti i činiti dobročinstvo, uslovno rečeno dobročinstvo, i da nas to dobročinstvo odvoji od majke i od oca. Jer onaj koji dolazi nakon majke jeste otac, koji je također roditelj i koji ima veliku ulogu u podizanju svoga djeteta. A nakon toga, nakon majke i oca, oni koji su najbliži za dobročinstvo. Zar ima logike? Namjerno sam spomenuo ovaj hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ima li logike da čovjek napusti roditelje? Da napusti roditelje, da im ne čini dobročinstvo, da im nije na usluzi, a da bude na usluzi svojoj supruzi ili da bude na usluzi svojoj djeci ili svojoj braći po vjeri, ne po krvi nego po vjeri. I da li možemo smatrati takvo djelovanje iskrenim ili je to djelovanje koje je licemjerno? Imamo jako definisano dobro od strane ashaba ridvanullahi ta'ala mežma'in koji su nam rekli, kazali, koji su podučeni od poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Kada hoćete da izvagate nečiju ljubav i dobročinstvo prema vama i prema drugima, pogledajte i sagledajte njihov odnos prema majci i ocu. Ako oni vole svoga oca i majku, ako im čine dobročinstvo, ako su im na usluzi, onda su iskreni prema vama. A onaj koji je okrenuo leđa onima koji su ga podizali, oni koji su ga odgajali, oni koji su uložili sav svoj kapacitet u to dijete, pa im okrene leđa, kako će on prema supruzi kojoj govori da je voli i svojoj djeci kojoj govori da je voli da bude iskren? Nemoguće je. To je laž. Ali je pitanje samo momenta kada će se razotkriti ta vrsta laži koja lahko prelazi preko jezika. Onaj koji ne voli majku ne može da voli ni suprugu. Onaj koji ne čini dobročinstvo majci ne može da čini ni dobročinstvo prema supruzi. Iako čini, to je licemjerno, to je lažno i nije na temeljima ljubavi i zadovoljstva gospodara nebesa i zemlje. I nikada ne može biti. I zato su ashabi, selefu salih, dali jako dobru mjeru da čovjek sagleda u ljude njihov odnos prema njima, onakav odnos kakav je prema njihovim roditeljima. I onaj, i kako vidimo ovdje, da ne postoji preči, ne može mi biti preči neko ko dolazi iz drugog ili trećeg sela, da mi bude preči da mu činim dobročinstvo, da zapostavim svoju majku. Znači nešto ne štima, nešto nije u redu. Jer nije nas nosio onaj iz nekog trećeg sela, već nas je nosila 9 mjeseci majka. Puno neprespavanih noći zbog našeg podizanja, zbog našeg nemira. I onda od jednog momenta mi se osilimo, samostalni, zaradili, kupili auto, imamo svoj stan, nabavili sebi suprugu, došla djeca, e onda, kako bi to jedan rekao, kaže, ko šljivi više roditelje? Nigdje ih nema. I ono što je prije neku noć, e tu sam rekao, ko Bog nešao da ću održati novu temu predavanja, jeste, gdje mi kaže čovjek gdje njegova majka odlazi sa svojom sestrom,
do svoga sina i tetka hoće da ga vidi. Međutim, majici nije dozvoljen pristup unutar kuće i ona čeka tih nekih pola sahata dok ta tetka završi sa zijaretom i posjetom djeteta njezine sestre. Majka ne može da uđe, a tetka može. Majka koja je rodila dijete raduje se unučetu da ga vidi. Ne može prići, a radi se o jako dobrom i čestitom insanu. Ali zbog ovih ili onih razloga, zbog raspoloženja i neraspoloženja, njezinog sina i njezine snahe, ne može ući unutar njihove kuće. Nego majka sa poniženjem i suzama kruži oko kuće dok njezina sestra završi sa posjetom. Također, mnogo primjera u posljednje dvije sedmice. Ovdje, u našoj okolini, sa različitim motivima, relacija roditelji njihova djeca. I stvarno je žalostno. Kad čovjek sagleda zapravo zbog čega i na koji način i kako ulažemo u svoju djecu. Da bismo nakon 20 godina, nakon što dobijemo snahu, a nisu samo snahe krivci i nisu oni krivci za odvajanje čovjeka od njegove majke. Nego je čovjek kriv koji je dozvolio da ga neko izmanipuliše i odvoji od svoje majke. Niti tu ima čovjeka, niti tu ima žene. Niti ona koja podstiče na to, niti onaj koji je dozvolio da potpadne po takvom vrstom, da kažem uslovno rečeno pritisku. Međutim, ono što želim večeras izdvojiti, jednom riječju reći da podvučemo šta su zapravo kazne i koje su to kazne. Onog momenta kad se mi odvažimo, odemo od svojih roditelja i zazovemo srdžbu kod njih. Pa su zbog nas sami roditelji u takvom halu kakvom jesu. Da su tužni, usamljeni i da se jadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Prvo, šta možemo zapaziti kod gospodara nebesa i zemlje? Da onaj koji se okrene od svojih roditelja, tu dolazi prokletstvo gospodara svih svjetova. Da onaj koji se okrene od svojih roditelja, onaj koji je neposlušan svojim roditeljima, onaj koji se ponaša nedolično prema svojim roditeljima, njihovim ponašanjem da gospodar nije zadovoljan, Allah subhanahu wa ta'ala spusta njegovo prokletstvo na takvog čovjeka. Pa uzvišeni Azza wa Jalla u suri Muhammed kaže: وَتُقَطْيَعُوا أَرْحَامَكُمْ. A oni koji kidaju rodbinske veze, أُولَٰئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهِ, to su oni koje je Allah prokleo. فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَا أَبْصَارَهُمْ, i Allah ih je učinio slijepim i gluhim. Kidanje rodbinskih veza. A u rodbinskoj vezi najpreče je održavanje rodbinske veze sa babom i sa majkom. I to je ona najpreča. A ovdje u ovom kuranskom ajetu je došlo općenito. Onaj koji kida rodbinske veze. A ako je u tim rodbinskim vezama otac i majka, iako smo se udalili od njih, Allah daje prokletstvo, a pored prokletstva, Allah učini da smo slijepi i da smo gluhi. Šta to znači? Slijepi na istinu, da ih ne možemo, odnosno da je ne možemo sagledati svojim očima. I da smo gluhi za sve ono što dolazi prema našim ušima od istine. Ne može naš mozak to registrirati. I ako čujemo, srce će se ponašati isto kao da nikada nije čulo nešto što je dobro. Nešto što se zove uputa. Nešto što se zove sreća. Nešto što vodi neprolaznoj sreći. Ali onaj koji pokida rodbinske veze, onaj koji se okrene od svojih roditelja, učinio je i osudio je sebe na prokletstvo gospodara svih svjetova i učinio je i napravio od sebe da bude slijepac. Da bude slijepac na sve ono što je dobro i da nikada ne može razlikovati istinu od neistine. Nikada. I nikada mu Allah, tebareke ve taala, ukoliko se ne pokaje,
I ne vrati uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, neće dozvoliti njegovom srcu da osluša ono što je istina i što će donijeti boljitak njegovom životu. Prenosi Ibn Ka'b, prenosi Ka'b ibn Ujre zapravo, radijallahu an, da jedne prilike u mesedžidu poslanik sallallahu alaihi wasallam kada se peo na minberi, rekao je ashabima da priđu minberi. Pa su se ashabi, kako kažu, primakli minberi. I onda kako se poslanik sallallahu alaihi wasallam peo uz minberu, izgovorio je tri puta amin, amin, amin. Pa su ashabi upitali zašto li je poslanik alaihi salatu wasalam rekao tri puta amin, a to nije bilo običaj poslanika alaihi salatu wasalam da govori u prijašnjim njegovim penjanjima na minberi. Pa su jedva čekali da poslanik sallallahu alaihi wasallam završi i da upitaju Allahova poslanika alaihi salatu wasalam, Allahov poslaniče, zašto si izgovorio tri puta amin? Što su i učinili, a poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao. Došao mi je melek Džibril i rekao, neka je udaljen od Allahove milosti onaj koji doživi, dočeka mjesec Ramazan, a ne bude mu oprošteno. Ne bude mu oprošteno. Neka je, pa sam rekao amin. Pa je Džibril alejhi salatu vesselam rekao, neka je udaljen od Allahove milosti, a onda gdje nema Allahove milosti, tu je Allahova sržba, Allahovo proklestvo. Neka je udaljen od Allahove milosti onaj koji kada čuje tvoje ime, ime Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, ne donese salavat na tebe. Allahumme salli ala Muhammed wa ala ali Muhammed. Pa sam rekao amin. Pa je Džibril alejhi salatu vesselam rekao, neka je udaljen od Allahove milosti onaj koji doživi starost jednog ili oba roditelja, a ne zasluži džennet. Ne zasluži džennet. Pa sam rekao amin. Vidimo u završnici ovog hadisa, poslanika sallallahu alejhi ve selleme, Džibril alejhi selam dovi, pazite, Džibril alejhi salatu ve selam dovi, a dova Džibrila alejhi salatu ve selam se ne odbija, a sami izgovor riječi amin kod svih učenjaka u definiciji je također dova. Pa to su dvije dove, najbolja dva stvorenja. Džibril, koje je najbolje stvorenje na nebesima od meleka, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, koji je najbolje stvorenje na zemlji, gdje upućuju dovu jedan i drugi. Za koga? Da bude udaljen od Allahove milosti onaj koji nema osjećaj za svog roditelja, onaj koji ne poštiva svog roditelja, onaj koji ne čini takvu vrstu dobročinstva, da činjenjem te vrste dobročinstva zasluži za vrijeme njihovog života džennet. I zamislite, braćo moja, kada čovjek prođe život na dunjalku u srdžbi svojih roditelja, onda je srdžba gospodara svih svjetova. U životu tog čovjeka, ukoliko ima dovu Džibrila i poslanika alejhi salatu vesselam, da je Allahovo proklestvo na njega. I kako taj čovjek može uspjeti sa svojom djecom? Kako taj čovjek može uspjeti sa svojom suprugom? Kako taj čovjek može općenito uspjeti na dunjaluku? Ne može uspjeti. A vidjet ćemo iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme šta je Allah kao završnicu ovu dunjalučku pripremio i šta je pripremio nakon proživljenja. Drugu stvar koju spominje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kao kaznu za one koji su se okrenuli od roditelja iz ovih ili onih razloga, jeste požurivanje kazne gospodara svih svjetova još na dunjaluku. Mi znamo da imamo određene grijehe, ili općenito rečeno, za sve grijehe ćemo biti kažnjeni na ahiretu. I bit će kazna na ahiretu, da nas Allah toga sačuva i da nam oprosti grijehe i da ne doživimo kaznu. I da plaćamo penale zbog onoga što smo činili na zemlji. Ali ima i grijehe koje spominje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koji ne samo da će se prolongirati za ahireta, već će Allah da se ubrza njihova kazna i da osjete kaznu još na dunjaluku. Još na dunjaluku. I neće preseliti Allahu. I neće se vratiti Allahu sve dotle
dok ne okuse Allahovu kaznu zbog tog grijeha kojeg su počinili. Pa poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: "Ni jedan grije nije preči da se njegovom počinitelju požuri kazna još na dunjaluku pored onoga što i zaista čeka za grijeh na ahiretu, kao što je to slučaj sa neposlušnošću prema roditeljima." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadis bilježi imam At-Tirmizi. Znači, neka se nada svaki onaj od nas koga je zaveo šejtan da bude neposlušan svojim roditeljima, da okreće leđa od njih, neka se nada Allahovoj kazni na njega i na njegovu porodicu, prije ili kasnije, osim ukoliko se ne pokaje za to i ne bude tražio halaluka kod svojih roditelja. Sljedeće što poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje jeste, i znamo i podučio nas je poslanik alejhi salatu vesselam, da djela se četvrtkom uzdižu, dobra djela se uzdižu kod gospodara svih svjetova. Međutim, čovjek koji pokida rodbinske veze i čovjek koji je u zavađi sa svojim roditeljima, čovjek koji je rasrdio svoje roditelje, koji je okrenuo leđa svojim roditeljima, takvom čovjeku se ne primaju djela i ne uzdižu se kod gospodara svih svjetova. Zar je šteta da čovjek kaže za sebe da robuje uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, a pokidao je rodbinske veze ili pokidao odnose sa svojim roditeljima? Šta kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme? Djela ljudi se izlažu uzvišenom Allahu svakog četvrtka i u noći petka, pa se ne prima se djelo onoga koji kida rodbinske veze ili rodbinsku vezu. Hadis bilježi imam Ahmed u svom usnedu. Znači, čovjek koji kida rodbinske veze, općenito rodbinske veze, a pogotovo vezu sa svojim roditeljima, njegova djela se ne podižu Allahu i ne primaju se. Ne primaju se. Sve dotle dok čovjek ne obnovi svoje rodbinske veze, ne vrati se tim ljudima ili ne priđe svojim roditeljima ukoliko je u zavađi sa njima. Pa nemoj da se diči sa puno zikra i nemoj da se diči sa puno seđde onaj ili sa puno nekakvog ibadeta, bilo kakvog, čovjek koji je pokidao rodbinsku vezu ili pokidao odnose sa svojim babom i sa svojom majkom i da za sebe misli da je od one skupine koja je spašena. Znači, vidimo iz ovog hadisa opasnost kidanja rodbinskih veza i opasnost okretanja leđa od naših roditelja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pored ovoga što se ne primaju djela kod gospodara svih svjetova zbog naše neposlušnosti prema roditeljima, poslanik sallallahu alejhi ve selleme nam je dao do znanja i zapravo kroz neke primjere koji se događali u vremenu njegova života, da ljudi imaju jako lošu završnicu i da teško umiru i prolaze kroz dunjaluk, zapravo da napuste dunjaluk i da se vrate Allah. Već i Allah stavlja na velike kušnje i na velike muke. Jedne prilike, ljudi su došli poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i požalili se na čovjeka koji je na bolesničkoj posteli. Jednostavno, smrt je blizu, ali nikako da dođe. Jednostavno, čovjek ne može da preseli. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao nekoliko stvari vezano za njega, gdje sve oni su rekli da sve to za što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao, sve je to prisutno i ništa ne manjka. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao da li mu je živa majka? I oni su rekli da, živa je. I onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ona dođe. I onda je ta žena došla poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. I poslanik se je požalio na stanje njezinog sina i upitao majku: ima li ikakvih zamjerki prema svome sinu? Ima li zamjerke? Jer možda je njezina zamjerka ta koja nanosi veliku i ogromnu bol njezinom sinu. Također mu donosi poteškoću njegove smrti i da jednostavno smrt dolazi sa velikim poteškoćama. Gdje njegova majka kaže: Allahov poslaniče, imam zamjerku prema svom sinu. Zaista je moj sin dao prednost svojoj supruzi nada mnom. Jednostavno, posvetio se njojzi, a mene u potpunosti zapostavio. I ne mogu to da mu halalim. Znači, majka kao majka.
nije se radilo o ženi koja je imala ljubomore prema svojoj snahi ili prema svom sinu. Jer se radilo o dobročestitom insanu. Insanu koji je blizak sa uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. I takve vrste gluposti koje možemo čuti od sinova i snaha, te ne znam, majka ljubomorna na ovo, ne znam, ljubomorna na moju ženu, ljubomorna na mene, ljubomorna na moju djecu i tako dalje i tako dalje. Očite, znači očita sramota kada to čujemo. A ne da se dešava u biti. Gdje žena koja je izrekla da je zapostavljena od svoga sina, je bio hak i istina, bez ikakvog licemjerstva i laži. Gdje su zaista tako stvari stojale. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, nakon što je ona rekla da mu neće halaliti, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bismo sad naložili vatru, da li bi bacili tvoga sina, da li bi ti dozvolila da mi ubacimo tvoga sina u vatru, a da jednostavno si ti ta koja može presjeći ili dokinuti takvu njegovu završnicu. Majka kao majka, koja je prepuna milosti prema svom djetetu, kaže Allahu poslaniče, ne bi voljela da moje dijete bude bačeno u vatru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako ne voliš da bude bačeno u vatru, onda halali svome sinu, tražeći Allahovo zadovoljstvo subhane. U onome što si učinila od halaluka, da tražiš Allahovo tebareke ve taala zadovoljstvo. Pa je tako i učinila, a Allah tebareke ve taala je dao da njezin sin preseli. Pa iz ovoga vidimo da ukoliko se desi da dođe do velikih ekscesa između roditelja i djece i dođe do velikog neprijateljstva, neka znaju oni koji se ponašaju u tom pravcu, da mogu imati jako tešku i lošu smrt. Jako, jako tešku i lošu smrt i jako lošu završnicu. Ali ne samo što je loša završnica ovo dunjalučka, da je to samo da čovjek zaklopi oči i da završi sa dunjalukom i da prebrine. Činio je zlodjela na zemlji, nanio velikih i ogromnih bolova ljudima na zemlji i tako dalje. Njegovom smrću se završava sve, pa makar i teška smrt bila. Ali na žalost onih koji su griješnici, a na sreću onih koji su vjernici, život se nastavlja. Novi početak, ali početak koji neće nikada doživjeti kraj. Nešto što nikada neće prestati. Nikada. Ako je bilo boli na zemlji, bilo da se radi vjernicima ili nevjernicima, smrt je dokine. A ahiret je ta koja bol produbljuje ili je definitivno dokida. I da čovjek uživa u nekom blagostanju. Također, ono što je od opasnosti kada ljudi pokidaju rodbinske veze i ono što nam je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i oni koji se okrenu od svojih roditelja i koji su neposlušni svojim roditeljima, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, trojicu Allah tebareke ve taala neće pogledati na sudnjemu danu. Neće ih pogledati gospodar. A koga Allah ne pogleda, teško njemu. Između ostalo, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, to su oni koji kidaju rodbinske veze. Neće biti uprt Allahov pogled prema njima. Neće biti Allahove milosti prema njima. Neće biti Allahovog zadovoljstva prema njima. Nego usmjerena srdžba gospodara svih svjetova prema takvim stvorenjima. I ono što je u čitavoj ovoj priči, u cijeloj ovoj priči koju smo večeras govorili, izdvajam hadis poslanika sallallahu alejhi ve selleme za onoga koji je u sukobu sa svojim roditeljima, onaj koji je pokidao rodbinske veze, neće unići u dženet, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. U jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, onaj koji kida rodbinske veze neće osjetiti miris dženeta. Ne da neće ući u dženet, nego neće mu biti dozvoljeno da osjeti miris dženeta. A u drugom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, u džennet neće ući onaj koji kida rodbinske veze. Jasno i glasno kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I zato sam odvojio
ovaj hadis i stavio ga na kraju našeg predavanja. Iz tog razloga, da onaj čovjek koji ima svijesti o povratku uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala i koji zna i svjestan je da će biti proživljen na sudnjemu danu, neka zna da ukoliko su mu loši odnosi između njega i njegovih roditelja i tako ostane i roditelji presele, a taj čovjek nije zadobio njihovo zadovoljstvo, niti halaluk, ili je pokidao i na drugim stranama rodbinske veze, neće biti počašćen od gospodara svih svjetova da sa prvom skupinom ljudi uđe u džennet. Biće udaljen od mirisa džennetskog. A zar to nije propast? Zar to nije propast? I kao što možemo iz ovog hadisa zaključiti, da staza kojom čovjek treba se kretati prema džennetu jeste jedna i od staza dobročinstva, staza dobročinstva prema roditeljima. I jedna džennetska vrata, jarhamukallah, i jedna džennetska vrata jesu vrata koja su namijenjena samo za one koji su činili dobročinstvo svojim roditeljima. I oni će biti od glasnika pozvani na ta vrata, a neki će biti pozvani od svih glasnika, sa svih dženevskih kapija. Pa njega uzvišenog molim da nam par ovih hadisa i ovih kuranskih ajeta bude od koristi, da popravimo svoje stanje prema svojim roditeljima i da ne postoji niko preči nego što su oni. I da niko drugi više ne zaslužuje dobročinstvo mimo njih. I da znamo da zadovoljstvo njihovo prema nama je zadovoljstvo gospodara. I budimo svjesni nagrade koju je obećao gospodar svih svjetova za dobročinstvo prema roditeljima i održavanje rodinskih veza, a sa druge strane njega uzvišenog molim da budemo svjesni šta znači pokidati rodinske veze, šta znači udaliti se od svojih roditelja i zadovoljiti strasti svoje ili strasti drugih koji su u našoj okolini. Zato molim Allaha te bareke ve taala da oni koji nas prate i slušaju, ukoliko imaju loše odnose rodbinske, ukoliko djeca imaju loše odnose prema svojim roditeljima, gdje su se okrenuli od svojih roditelja, neka im ovaj govor, ovo večerašnje naše druženje, ova poruka bude od koristi, da se pokaju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, da priđu svojoj rodbini i da sa sjutrašnjim danom obraduju svoje roditele tako što će im otići, zatražiti halaluka i obnoviti ono što je neraskidivo i ono što se ne smije nikada kidati, a ta spojivost između majke i djeteta, oca i djeteta je spoj koji nas vezuje za gospodarstvo svjetova i vezuje direktno za džennet i ženetske ljepote. Njega uzvišenog molim lijepim imenima, veličanstvenim svojstvima, da se smiluje našim roditeljima i da im bude milostiv kao što su oni bili milostivi prema nama kada smo bili mali i dok su nas podizali. Allahume amin. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, oprosti grijehe našim roditeljima, budi im milostiv na obećanom danu i učini da budemo u njihovom društvu i u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, daj nam snage i moći da nikada i dovoljno znanja da nikada svoje roditelje ne povrijedimo. Allahumma amin. Gospodaru naš, učini da našim djelovanjem i ophođenjem prema našim roditeljima izazovemo kod njih zadovoljstvo i da uvijek budu zadovoljni našim ponašanjem prema njima. Allahumma amin. Gospodaru naš, molimo te lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nam podariš lijep život na dunjaluku i ahiretu. Da nas sačuvaš svake vrste zla, zlih djela i zlih ljudi i zlih bolesti. Gospodaru naš, molimo te tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da nas uzmeš sebi onog momenta kada nas u potpunosti očistiš od grijeha. I molimo te, gospodaru naš, tobom i tvojom veličinom, tvojim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima, da nas proživiš u društvu poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, u društvu njegove braće poslanika salavatullahi alaihi mežma'in, u društvu šehida, dobrih i odabranih tvojih robova, a naša posljednja dova jeste, neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova, wa akulu qavli hadha,
أستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.